Zimski kup mini Maxi lige završen je danas susretima ekipa 97., 98., 99. i ekipa mlađih od 99. godišta. Ekipa fudbalskog kluba Ibar Leposavić 99. godišta otpočela je utakmicu golovima. Prvi gol ekipa postiže u 5. minutu prvog poluvremena. Dobru igru nastavljaju tokom cele utakmice, gde pokazuju svoju neprikosnovenu nadmoćnost nad protivnikom, postigavši do kraja utakmice 5 golova i završivši utakmicom rezultatom od 5:0. Najmlađa ekipa fudbalskog kluba Ibar Leposavić startovala je ofanzivno. Posle propuštenih šansi trud je urodio plodom i pred kraj prvog poluvremena ekipa dobija vođstvo od 1:0. Puno akcija protivničke ekipe bilo je upućeno prema golu fudbalskog kluba Ibar, ali intervencija golmana i saigrača uspela da sačuva gol i da utakmicu završe sa rezultatom 2:0, iako je prilika za gol bilo i na jednoj i na drugoj strani. Nakon završetka utakmice učesnicima se obratio direktor mini Maxi lige, gospodin Vukosav Kukić, čestitajući im na fair play igri i uručivši pehare pobednicima. U kategoriji 97. godišta kup je osvojila ekipa iz Gračanice. Ekipa Trepče iz Kosovske Mitrovice osvojila je zimski kup u kategoriji 98. godišta. Pobednici kupa 99. i godišta mlađeg od 99. su ekipe fudbalskog kluba Ibar iz Leposavića. Vukosav Kukić, direktor mini Maxi lige, izrazio je svoje zadovoljstvo najavivši naredne aktivnosti mini Maxi lige. Gospodine Kukiću, evo danas je upravo završen zimski kup mini Maxi lige. Kako ste vi kao nosioc svega ovoga organizator zadovoljni? Prezadovoljno. Znači, sjajne utakmice, sjajna organizacija, roditelji fenomenalni. Znači, igralo se više ono što protežiramo da se igra više festivalski, da bi se deca igrala, da bi zavolila fudbal. Znači, stvarno sam prezadovoljan svim onim što sam video u Kosovskoj Mitrovici, tako da bi voleo da se u svim gradovima ovako igra, pogotovo bez tih tenzija sa strane od roditelja. Mi imamo divnu saradnju sa vama, to je škola fudbala, funkcioniše kod nas, organizuju se kampovi. Koje su sledeće aktivnosti koje možemo očekivati kada je mini Maxi liga u pitanju? Pa već sad krajem decembra, to je za 28. decembra je predviđeno da je bude kup selekcija za 98. godište gradova. Znači svaki grad koji ima mini Maxi ligu je obavezan da napravi selekciju tog grada za to godište, koji će ići na regionalno pa onda na završno prvenstvo Srbije, tako da ćemo imati pobednika, bukvalno pobednika selekcije gradova na nivou Srbije. Posle toga već, ako budemo uspjeli da organizujemo u toku zimskog raspusta jedan mini zimski kamp na moru, bit će upoznati klubovi, ako ne, ostaju aktivnosti za prolećni deo prvenstva, prolećne završne kupove pojedinačna ekipa, a naravno tu je i na nivou Republike Srbije otvoreno prvenstvo Fudbal 7 u Karatašu, gdje su pozvane sve ekipe i gdje je ove godine turnir međunarodnog karaktera. Naravno, posle toga ide od krajem juna već kamp. Znači prvo ove godine što ćemo uraditi, to će verovatno biti početak letnje kampa, će biti u Kosovskoj Mitrovici, to jest u Zvečanu na terenu fudbalskog kluba Zvečan ili Trepče. Trener je zadovoljan, mada kaže moglo je i bolje. Dobro, evo završen je kup u mini Maxi lige, zimska sezona. Ti mi reci kako si zadovoljan igrom koju su ekipe pokazale na terenu i šta sledeće očekuje ekipe? Pa zadovoljni smo od 4 kategorije, mi smo osvojili 2 prva mesta, možda smo očekivali još jedno, ali dobro. Sljedeće je krajem januara počinje takmičenje, gde se igra prvenstveni deo, znači bodovanje, igra svaki sa svakim, pobednik ide na republičko takmičenje. Pred ekipama je veliki zadatak. Oni su, kažu, zadovoljni, mada uvek može bolje. Prvo vam čestitam na pobedi. Kako ste vi zadovoljni igrom koju ste danas pokazali na terenu? Kakva je bila ekipa? Je bila mnogo jaka? Nije. Jeste ili ne? Jeste. Da, 2000 jeste za 99. A kako ste zadovoljni, evo da vas pitam, igrom koju ste vi danas pokazali na terenu? Ste mogli bolje? Mogli. Šta vas sledeće očekuje? Republičko takmičenje u Beogradu. Spremate se? Da. Oni su opravdali očekivanja trenera i roditelja.
Pred njima su nove utakmice, na kojima će dati sve od sebe da bi na terenu bili najbolji.